Ovo može samo Gigi Buffon. Parma se kvalifikovala za baraž za ulazak u seriju A. Ništa, to ne bi bilo čudno da na golu Parme ne stoji golman koji ima 45 godina. Ovo bukvalno može samo Buffon. On će u januar napuniti 46 godina i svima je zadao domaći zadatak. Ovaj legendarni Italijan jednostavno ne odustaje od fudbala. Kako on kaže, više nije ni do novca, nego ne može zamisliti svoj život bez aktivnog učestvovanja u ovom sportu. On je sakupio 18 mečeva ove sezone za Parmu u svim takmičenjima. Danas će u prvoj utakmici polufinala baraža izaći na crtu Kaljariju. A šta vi mislite? Da li Gigi i Parma mogu opet do Serije A i da li ćemo opet gledati Buffona u najvišem rangu takmičenja? I to sa 46 godina.